Predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik sastao se danas u Kozarskoj Dubici sa novokonstituisanim opštinskim odborom SNSD-a u našoj opštini koji trebaju u narednih 6 mjeseci da sprovedu unutar stranačke izbore. Dodik je izjavio da i na lokalnom nivou nastavljaju da rade sa onim partijama koje su uz SNSD i na republičkom nivou, a to je ovdje nova partija koju formira Darko Banjac. Samo jedno viđenje sa novokonstituisanim opštinskim odborom koji ima zadatak da u narednih 6 mjeseci provede unutar stranačke izbore. Ovdje smo uvijek imali jednu značajnu podršku, imamo načelnika, nastavljamo dalje da radimo sa promijenjenom strukturom u Skupštini, gdje smo želimo da radimo sa onima koji su na nivou Republike Srpske s nama, a to znači da treba da se uključi pored ovih drugih partija i partija nova partija koju formira gospodin Banjac, a naravno one partije koje su na drugoj strani opozicijalno djelovanje će izvan biti Skupštine i ovdje. I to je suština o čemu smo ovdje razgovarali. Mislim da je to u redu, da je to fair i da je to svima jasno o čemu se radi. Znači, Dubica je opština koja je imala dosta problema sa svojim unutrašnjim budžetom. Mnogo puta smo intervenisali da bi stabilizovali budžet. Mislimo da ćemo nastaviti to dalje da radimo. Ovdje naša partija ima podršku mene, načelnik ima podršku partije. I mislim da ćemo imati sa koalicijnim partnerima dobru saradnju. Vlada je odobrila 20 i nešto miliona za potpuno novu izgradnju banje Mlječanica, što ovdje svaki put kad dođemo ovdje se o tome govorilo. A u ovom godišnjem planu za rekonstrukciju magistralnih puteva ovaj put od Dubice do Gradiške biće kompletno rekonstruisan u toku ove i naredne godine. Tako da su to velike investicije koje ovdje očekuju samu opštinu. Bitno će utisati na način života, rada i privredne aktivnosti. Moramo da podržimo privrednike u svakom smislu. Ovdje ima značajan broj jakih privrednika i oni moraju da imaju društvenu pažnju onako kako zaslužuju. Povjerenik opštinskog odbora SNSD-a u Kozarskoj Dubici Rodoljub Tupić rekao je da je na današnjem sastanku bilo riječi i o budućim projektima koji će se realizovati kao i o formiranju lokalne vlasti. Bio je to radni sastanak opštinskog odbora od Saveza nezavisnih socijaldemokrata, ljudi koji vode ovdje i koji odbornika naših. Saglasili smo se oko niza stvari projekata koji će doći dalje u Kozarsku Dubicu u narednom periodu kao i formiranja lokalne vlasti u što kraćem periodu. Mi već sa partijama koje su partije u vlasti na republičkom nivou, ćemo formirati vlast i ovdje u Kozarskoj Dubici i naravno dati podršku našem načelniku gospodinu Radovanu Kureliću. MPS naravno ulazi u lokalnu vlast u Kozarskoj Dubici, nakon toga mi kao opštinski odbor imamo u određenom roku da provedemo unutarstranačke izbore na svim pozicijama, znači aktiva žena, aktiva mladih, formiranje aktiva penzionera, provođenje kompletnih izbora u svim mjesnim odborima i formiranje opštinskog odbora SNSD-a Kozarska Dubica. U Kozarskoj Dubici partija ima podršku mene, načelnik opštine ima podršku partije, izjavio je Dodik i izrazio nadu da će imati dobru saradnju i sa koalicijonim partnerima. Najavio je i velike investicije u narednom periodu, a to su ulaganje značajnih sredstava u rekonstrukciju specijalne bolnice Mlječanica te rekonstrukcija puta Kozarska Dubica-Gradiška u cijelosti.